Poštovani gledoci, počinje informativna emisija na televiziji Mix za petak, 2. septembar. Moje ime je Slađana Kačarević. Slede najvažnije vesti. Nezaposlenost je veliki problem koji muči Srbiju, ali ove godine, zahvaljujući nizu preduzetih mera, među kojima je i pojačan rad inspekcija, stanje bolje nego ranije i taj broj nezaposlenosti je smanjen. Nezaposlenost je veliki broj koji muči Srbiju, ali je ove godine, zahvaljujući nizu preduzetnih mera, među kojima je i pojačan rad inspekcija, stanje bolje nego ranije i broj nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje je smanjen. Uz to treba reći da je takozvani rad na crno veoma česta pojava, da je mnogo onih koji rade, a nisu prijavljeni. Rezultati rada inspektora rada od početka ove godine doprinuli su da se smanjeni broj radnika koji rade na crno, a gotovo 80% njih koji su prilikom kontrola zatečeni da tako rade, sada je prijavljeno. U prvih 7 meseci ove godine inspektori inspekcije rada obavili su ukupno 32.695 inspekcijskih nadzora. Tom prilikom ukazuju iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, utvrđeno je da su 10.174 osobe radile bez prijave, odnosno zatečene su da rade na crno. Taj rezultat je čak 36% bolji nego u istom periodu 2015. godine, jer je tada na radu na crno zatečeno 7.473 radnika. Također, ove godine su se i poslodavci odlučili da posle nadzora zaposle veći broj radnika koji su radili na crno, te je radni odnos zasnovan sa 8.466 radnika, što je 2 puta više nego u istom periodu 2015. godine, kada su poslodavci zaposlili 4.200 radnika, koji su do tada radili bez prijave. Iz tog ministarstva ukazuju na to da su efekti inspekcijskih nadzora mnogo veći, a to se vidi po broju prijavljenih radnika, odnosno iz podataka Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, Nacionalne službe za zapošljavanje, Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja i Republičkog zavoda za statistiku. Naime, uvidom u bazu podataka Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, utvrđeno je da poslodavci veoma brzo posle kontrole prijavljuju ne samo one radnike za koje je utvrđeno da su radili na crno, već i drugi. Što ukazuju iz ministarstva, pokazuje da su kontrole uticale i na svest poslodavca o važnosti primene propisa, a time je postignut i veći i dugoročni efekat zapošljavanja. Inspekcija rada je od 1. januara do 31. jula 2016. godine donela ukupno 5.730 rešenja kojima se traži otklanjanje utvrđenih nepravilnosti, kao i 224 rešenja o zabrani rada na mestu rada, zbog mogućih opasnosti po bezbednost i zdravlje zaposlenih. Zbog utvrđenih prekršaja podneto je 2077 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato 762 prekršajna naloga. Poslodavci koji se ne pridržavaju propisa suočeni su sa novčanim kaznama, koje su u zavisnosti od vrste prekršaja u oblasti radnih odnosa različite. Tako je kazna za poslodavca koji je pravno lice od 400.000 dinara do 2 miliona dinara, za odgovorno lice u pravnom licu od 20 do 150.000 dinara, a za poslodavca sa svojstvom preduzetnika u rasponu od 100.000 do 500.000 dinara. Poslodavci koji ne drže primjerak ugovora o radu, odnosno drugi ugovor u skladu sa zakonom ili kopiju ugovora, na mestu radnog zaposlenog suočavaju se s kaznom od 100.000 dinara. Za odgovorno lice u pravnom licu, odnosno zastupnika pravnog lica, kazna je 10.000 dinara, a za preduzetnika je propisana kazna od 50.000 dinara, plaćanjem polovine izrečene kazne u roku od 8 dana, od dana prijema prekršajnog naloga, poslodavac se oslobađa plaćanja druge polovine kazne. Prilikom inspekcijskih kontrola, najviše radnika na crno inspektori su zatekli u nekoliko delatnosti, pre svega u trgovini, ugostiteljstvu, građevinarstvu i poljoprivredi. Najmanje radnika na crno je u delatnostima rudarstva, proizvodnje i distribucije električne energije, gasa i pare, obrazovanja i zdravstva. Gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić, posetio je javno komunalno preduzeće Pijaca Kraljevo. Javno komunalno preduzeće Pijaca Kraljeva obišao je danas gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić. Danas se započinje obilazak javnih preduzeća čiji je osnivač grad Kraljevo. Smatram da je izuzetno važno obići sva javna preduzeća kako bi se ja kao gradonačelnik u ime osnivača upoznao sa detaljima njihovog finansijskog poslovanja, sa problemima
koji postoje u svakom javnom preduzeću i sa rukovodstvom razgovarao o načinu rešavanja tih problema. Pijaca je izuzetno važno javno preduzeće. Na prvom mjestu zbog toga što se na pijaci sve dešava. Što to možete vidjeti sa koliko novca građani raspolažu, kako se trguje, šta se nudi, a šta se kupuje. Pogotovo danas kad je petak, nekada pijačni dan kada je pijaca bila gotovo ispunjena do posljednjeg mjesta. Danas je pijaca u stanju takvom da postoji pad prihoda. Međutim, rukovodstvo je racionalno uticalo tako što je smanjilo i broj zaposlenih i smanjilo rashode. Tako da je smanjen i broj zaposlenih u odnosu na 2012. godinu, a sa druge strane i rashodi su značajnije manji. Obišli su robnu, zelenu i mlečnu pijacu. Uslovi na mlečnoj pijaci su na izuzetno visokom nivou. Ljudi koji kupuju kajmak, sir i druge mlečne proizvode mogu biti apsolutno sigurni u hemijsku i bakteriološku ispravnost tih proizvoda, što je izuzetno važno. Na zelenoj pijaci građani mogu kupiti direktno od proizvođača najvažnije poljoprivredne proizvode, a na robnoj pijaci mogu se naći različiti proizvodi po povoljnim cenama. Na taj način i pijaca kao javno preduzeće trudi se da niskim cenama zakupa tezgi poveća zaposlenost i na neki način održi socijalni mir, a niske cene proizvoda omogućavaju građanima da se snabdevaju po povoljnim cenama u odnosu na druga mesta. Zbog toga je uloga ovog javnog preduzeća veoma važna, dodao je Terzić. Cene, što se tiče cene zakupa tezgi na pijaci, one se nisu menjale unazad nekoliko godina i raspon je na zelenoj pijaci oko 4.500 na mesečnom nivou do, na primjer, male pijace Borjak gde je 2.000 dinara na mesečnom nivou. I to su, tako reći, cene od skoro 2008. godine. Mislim da je samo 2012. bilo jedno usklađivanje od 10% i to je to. I trudimo se da te cene ostanu i ove godine, a i 2017. naravno. Oko 825 tezgi je trenutno zakupljeno, a pijaca ima kapaciteta za oko 1000 tezgi. Postoje i 215 njihovih lokala koji su svi izdati, ali ima problema sa naplatom, ali trudit će se da se zaštite zakupci na pijaci, dodao je Vulić. Predsjednik Skupštine grada Kraljeva Nenad Marković juče je primio Udruženje građana Omladinska radna akcija Kraljevo povodom obeležavanja dana udruženja. U sali 2 gradske uprave grada Kraljeva predsjednik Skupštine grada Kraljeva Nenad Marković primio je Udruženje građana Omladinska radna akcija Kraljevo povodom obeležavanja dana udruženja. Pa evo, članovi udruženja i simpatizeri danas su se okupili povodom dana udruženja 1. septembra, znači Udruženje građana Omladinska radna akcija je osnovano 1. septembra 2014. godine. Evo, kao što vidite, mi smo inače 3 godine na sceni u gradu Kraljevu, ali 2 godine smo zvanično od kad smo osnovani. Svi se sa ponosom sećamo i ORE 2014. kada smo pomagali našim sugrađanima u saniranju posljedica od poplava, ORE 2015. kada smo pošumljavali stolove, sada je ORE 2016. također kada smo vršili sanaciju poplava, čišćenje vodotokova drugog reda. Također tu još niz akcija koje su članovi našeg udruženja uradili u gradu Kraljevu i dalje ćemo biti prisutni, znači, na sceni. Na osnivačkoj skupštini bilo je 26 osnivača 1. septembra 2014. godine. Udruženje sada broji preko 100 članova. Na jučerašnjem skupu dodelila su se priznanja njihovim istaknutim članovima i ljudima koji su pomagali tokom ove 3 godine. Pa danas, a i prošli put sam to nekako im rekao, ali još nemamo tačno zaokruženu ideju kako to u stvari da izvedemo, jeste da ORA kao jedno udruženje građana je danas 3. rođendan, momci i devojke, jeli, svakodnevno uvećavaju svoje članstvo, pridružuju im se isto tako momci i devojke i stariji iz cele Srbije. Da kažemo figurativno, pridružuju im se i ovi stariji, jeli, iz Srbije, iz Makedonije, videli smo da su na zadnjoj akciji bilo veći broj, da kažemo, ljudi iz Makedonije, onda desi se nesreća u Makedoniji, momci iz Srbije, iz Kraljeva, priskoče u pomoć Skoplju. Dakle,
negde, da ne kažemo da se nesreće dešavaju, mi smo već navikli samo kod nas, dešavaju se na nekim drugim mestima, momci su spremni da uvek neke mobilne ekipe, 5, 10 ljudi, koliko oni mogu u tom trenutku da pošalju u ugroženo područje, dakle da ljudima pomognu onako kod srca. Ono što je ovo udruženje radilo 3 godine unazad, kao što su krčili neke kanale i obale reka, kao i da bujični potoci što brže prođu ka velikim rekama, kao i pošumljavanje, što su zaista vidljivi rezultati. Ideja za sledeću godinu jeste da se nastavi sa pošumljavanjem nekih brda koje Kraljevu nešto znače. Žele da poruče svima da se uključe, dobrovoljni rad mora da zaživi, oni su dokaz da parola omladine stvara novo vreme i nova dela. Ekipa Mix Televizije posetila je Solaris Resort u Vrnjačkoj Banji. Sa Majom Remetić razgovarali smo o tome koliko su zadovoljni letnjom sezonom. Ova letnja sezona mogla bi, prema procenama iz Solaris Resorta, da bude jedna od najboljih od otvaranja objekata. Popunjenost kapaciteta u hotelu je 100%, a prema najavama i rezervacijama slično će biti i u septembru, kaže Maja Remetić, PR Solaris Resorta. Više razloga za veću popunjenost kapaciteta, a među najvažnijim je proširenje smeštenog kapaciteta. U ovogodišnjoj letnjoj sezoni Solaris Resort imaju gosti iz cijele Srbije, ali i one inostrane, a tu su i sportisti koji su prilikom priprema u Vrnjačkoj Banji bili smešteni baš u ovom objektu. Tako je, evo, još uvek pun Solaris, puno gostiju. Zaista ova sezona je bila onako za nas jako naporna, ali puno gostiju je ove godine bilo u Solarisu. Nikad bolja sezona, moramo priznati, pogotovo što je Solaris ove godine dobio još 2 nove vile sa nekih 30 novih smeštenih jedinica, pa možemo slobodno da kažemo da nikad više gostiju nismo imali. Takođe i novi restoran, što su sve naši gosti imali prilike da vide, i onako komentari i reakcije su jako pozitivne, što nama naravno drago. Gosti uživaju u svim sadržajima, wellness centru, otvorenim bazenima, vreme je, možemo slobodno reći, i poslužilo, i tako najavljuju i za septembar, pa se nadamo da će, eto, oni gosti koji su planirali da dođu u septembru, to su uglavnom porodice sa malom decom, koja ne idu u školu, i naravno penzioneri, tako da nadamo se da će i u septembru vreme poslužiti, da će biti i dalje puno u Solarisu. Koji su paketi pripremljeni za njih? Pa, evo, paket leta u Solarisu koji smo već najavljivali kod vas je jako lepo prošao, tako da u tom istom nekom duhu smo spremili novi paket jesen u Solarisu koji se neverovatno dobro prodaje, zato što je jako sadržajan i kreativan, ima zaista puno nekih tretmana, masaža, takođe i poklona iznenađenja, i eto, to je nešto novo za septembar. Takođe za sve one goste koji nisu u Solarisu ili, ne znam, su iz obližnjih mesta, wellness centar je takođe pripremio jako puno popusta na razne masaže i tretmane lica i tela. Za sve one koji žele da se informišu o ovome, mogu posjetiti našu Facebook stranicu na kojoj ćemo iz nedelje u nedelju u septembru objavljivati sve one akcije koje budemo imali u wellness centru Solaris Resorta. Pored toga što služi za uživanje i razne izložbe i revije, bilo je veće i nacionalne kuhinje, ali tako? Tako je, naravno, pa trudimo se da zaista i tokom cijele godine, naročito u toku sezone kada zaista imamo puno gostiju, napravimo, eto, neke lepe večeri iznenađenja za njih. Naravno, tu su razne animacije, imali smo nekoliko puta veče nacionalne kuhinje, veče internacionalne kuhinje, takođe bile su promocija Vesne Dedić, nešto poslednje što je bilo, usto je bila i revija frizura Revlon Professional i revija haljina naše kreatorke Nataše Župac. Jako zanimljivo veče i zaista onako gosti su imali čime da se bave dok su u Vrnjačkoj Banji. Takođe, naravno, i puno manifestacija koje prate letnju sezonu u Vrnjačkoj Banji. Opet kažem, gosti su jako zadovoljni, nose pozitivne utiske, onako prijatno su iznenađeni oni koji nisu nikada dolazili u Vrnjačku Banju, kako Vrnjačka Banja danas izgleda, što je naravno ponos i Solarisa i Vrnjačke Banje. Kada su sportisti u pitanju, znamo da su tu sad mladi odbojkaši, upravo smo pričali sa njima, ko je sve bio u banji. Tako je, tokom cijelog leta su se smenjivale selekcije. Selekcija koja je sada trenutno tu je juniorska muška selekcija. Oni su tu već nekih mjesec i po dana na pripremama. Igrali su turnir koji se upravo završio, osvojili su srebrnu medalju. Na turniru je bilo dosta mladih selekcija iz Bosne, zatim Turske,
Crne Gore, Makedonije, zaista celog leta su nam odbojkaši bili tu na pripremama i oni su isto jako zadovoljni. Eto, izdvojila bih Turke koji su posebno oduševljeni zato što Solaris poseduje taj hala sertifikat po kome smo i poznati, a koji njima puno znači. I naravno i dalje nastavljamo u sportskom duhu, do kraja godine imat ćemo još selekcija rukometnih, takođe odbojkaških, stonoteniskih i eto. Kada je strada u pitanju i kada dolaze da gostuju i da pevaju u Vrnjačkoj banji, svi su smešteni u Solarisu i nekako ostavljaju jako pozitivne komentare na svojim stranicama. Jeste, zaista, kad god je neka manifestacija u Vrnjačkoj banji muzička ili nekog drugog karaktera, svi nekako budu smešteni u Solarisu i onda i dalje nastavljaju tu naviku, nekako dolaze i privatno sa svojim porodicama, što nam je jako drago. I oni su naravno jako zadovoljni i naravno ostavljaju komentare na društvenim mrežama, što je bitno da nije plaćena reklama, zaista su zadovoljni i zaista su uživali u Solarisu. Dobra posjećenost i poslovanje u letnjoj sezoni u Solaris Resortu u Vrnjačkoj banji pokazuje da ovaj objekat spada u jednu od turističkih top destinacija u ovoj godini. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u okviru akcije škola pojačali kontrolu saobraćaja u zonama osnovnih i srednjih škola. U cilju što veće bezbednosti dece, saobraćajna policija će kontrolisati saobraćaj sa posebnim akcentom na poštovanje propisane brzine u zonama škole, kao i propisa kojima se reguliše prevoz dece u motornim vozilima. Brzina se kontroliše ručnim radarskim uređajima i uređajima za merenje brzine u vozilima bez spoljnih obeležja policije. Podsjećamo da je Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima brzina kretanja vozila u zoni škole u naselju ograničena na 30 km na čas u vremenu od 7 do 21 čas, osim ako saobraćajnim znakom vreme zabrane nije drugačije određeno. Apelujemo na vozače da se striktno pridržavaju ograničenja brzine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu, Kraljevu, Kruševcu i Pirotu uhapsili su DŽ 1992. iz Kruševca, RR 1969. iz okoline Kruševca i SS 1989. iz Kraljeva zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa. Sumnja se da su oni od početka godine do kraja avgusta 2016. godine izvršili seriju krivičnih dela teška krađa duž autoputa na relaciji više gradova, tako što su na benzinskim pumpama i parkinzima na autoputu Beograd-Niš i magistralnom putu Niš-Pirot obijali parkirana vozila i iz njih krali torbice sa raznim vrednim predmetima, novac, nakit i mobilne telefone, čime su pričinili više od 2 miliona dinara štete vlasnicima vozila. Sumnja se da je u krađama učestvovao i GS 1973. iz Kraljeva, koji se već nalazi na izdržavanju kazne zatvora od juna zbog sličnih krivičnih dela iz prethodnog perioda. DŽ, RR i SS je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu. Intenzivnim operativnim radom u roku od 2 dana pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu rasvetlili su krivično delo ubistvu u pokušaju. Uhapšeni su KĐ 1996. i maloletnik iz Kraljeva zbog postojanja osnova sumnje da su 30. avgusta nakon ponoći u parku u Čikaljubinoj ulici u Kraljevu nožem naneli teške telesne povrede opasne po život sugrađaninu. Oštećen je zbrinut u Kraljevačkoj bolnici. 20-godišnjaku je po nalogu tužioca određeno zadržavanje do 48 sati, a maloletnik je doveden višem javnom tužiocu u Kraljevu. Komisija za nagrade i priznanja Skupštine grada Kraljeva poziva preduzeća, ustanove, organizacije, mesne zajednice, društva, stručna i druga udruženja i građane da podnesu predloge za dodelu priznanja i nagrade grada Kraljeva za 2016. godinu. Obrazložene predloge u pisanoj formi potrebno je dostaviti Komisiji za nagrade i priznanja Skupštine grada Kraljeva najkasnije do 9. septembra 2016. godine, a potrebne informacije mogu se dobiti u Odeljenju za skupštinske poslove Gradske uprave grada Kraljeva, Kancelarija broj 106 ili na telefone 036 017 i 036 064. Priznanja i nagrada grada Kraljeva su
diploma zaslužnog građanina grada Kraljeva, diploma zaslužne organizacije grada Kraljeva i oktobarska nagrada grada Kraljeva. Diploma zaslužnog građanina grada Kraljeva dodeljuje se građanima za učinjena humana dela, za dugogodišnji rad i ostvarenja u oblasti naučno-istraživačkog rada, zdravstva, prosvete, kulture, umetnosti, fizičke kulture, sporta, proizvodnog rada i drugim oblastima društvenog i javnog života, koji su od izuzetnog značaja i predstavljaju trajnu vrednost za grad Kraljevo. Diploma se može dodeliti i građanima koji nemaju prebivalište na teritoriji grada Kraljeva, kao i stranim državljanima. Diploma zaslužne organizacije grada Kraljeva dodeljuje se preduzećima, ustanovama, organizacijama ili mesnim zajednicama za humana dela, dugogodišnji rad i izuzetne uspehe u privredi, nauci, zdravstvu, prosveti, kulturi, umetnosti, fizičkoj kulturi, sportu i drugim oblastima, kao i za druge uspehe kojima se doprinosi razvoju i afirmaciji grada Kraljeva. Diploma se može dodeliti i preduzećima, ustanovama i organizacijama čije sedište nije na teritoriji grada Kraljeva, kao i stranim preduzećima, ustanovama i organizacijama. Oktobarska nagrada grada Kraljeva dodeljuje se pojedincima ili grupama autora za zajedničko ostvarenje, za delo koje predstavlja najvrednije dostignuće u nauci, kulturi, umetnosti, prosveti, zdravstvu, fizičkoj kulturi, sportu, novinarstvu, proizvodnom radu ili u drugim oblastima privrednog i društvenog života, a koje je postalo dostupno javnosti publikovanjem, izlaganjem ili dostupno na drugi način u periodu od 1. septembra 2015. godine do 31. avgusta 2016. godine, a može se dodeliti i za celokupno stvaralaštvo. Oktobarska nagrada dodeljuje se licu koje je državljanin Republike Srbije, nastanjenom na teritoriji grada Kraljeva. U razmatranje će biti uzeti samo blagovremeno podneti predlozi, a priznanje i nagrada bit će uručeni na dan grada Kraljeva, Kraljevdan 7. oktobra 2016. godine. Komisija za izradu godišnjeg programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Kraljeva za 2017. godinu obaveštava pravna i fizička lica vlasnike sistema za navodnavanje i odvodnavanje ribnjaka, poljoprivrednog objekta, staklenika, plastenika i višegodišnjih zasada na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu najmanje 3 godine, vlasnike domaćih životinja koji su i vlasnici, odnosno zakupci objekata za ganje tih životinja na teritoriji grada Kraljeva, koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu najmanje 1 godinu, da je objavila javni poziv za dokazivanje prava prečeg zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji grada Kraljeva za 2017. godinu. Tekst javnog poziva sa zahtevom za dokazivanje prava prečeg zakupa objavljen je na sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org i na oglasnoj tabli grada Kraljeva. Za sve dodatne informacije kontakt telefon 036 306 041. Komisija za izradu godišnjih programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Kraljeva za 2017. godinu obaveštava obrazovane ustanove, škole, stručne poljoprivredne službe i socijalne ustanove, visokoobrazovane ustanove, fakultete i naučne institucije, čiji je osnivač država i ustanove za izvršenje krivičnih sankcija i pravna lica u državnoj svojini, registrovana za poslove u oblasti šumarstva, da je objavila javni poziv za dostavljanje zahteva za ostvarivanje prava korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini bez plaćanja naknade. Tekst javnog poziva sa zahtevom za ostvarivanje prava korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini bez plaćanja naknade objavljen je na sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org i na oglasnoj tabli grada Kraljeva. Za sve dodatne informacije kontakt telefon 036 306 041. Zbog građevinskih radova koji su u toku, dečije odeljenje na 3. spratu Narodne biblioteke Stefan Prvovenčanin neće raditi od 5. do 26. septembra. Korisnicima će i dalje biti na usluzi pozajmno odeljenje periodike i čitaonica na 2. spratu. Pozdrav!
pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vremenske prilike doprinose dobroj prohodnosti puteva, a kraj radne nedelje sa prvim popodnevnim satima doneće osetno pojačanje saobraćaja kako na gradskim saobraćajnicama i glavnim putnim pravcima u Republici, tako i na pojedinim naplatnim rampama i na graničnim prelazima. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsjećaju vozače na više strpljenja i tolerancije uz povećanu pažnju na bezbednost radnika na ilaskom na one deonice gde je zbog radova izmenjen režim saobraćaja. Do 4. septembra od 7 do 17 časova na autoputu E75 od petlje Novi Banovci do petlje Beška izvode se radovi na obeležavanju središnje linije. Radovi se izvode u pokretu, a za saobraćaj je slobodna vozna i zaustavna traka u oba smera. Podsjećamo da je isključenje Vodanj sa autoputa i dalje zatvoreno zbog radova na Petrijevskoj raskrsnici, pa je potrebno koristiti isključenja Kolari i Umčari. Saobraćaj je obustavljen na putu Kruševac-Trstenik kroz naseljeno mesto Stopanja zbog radova na redovnom održavanju kružne raskrsnice, gde se saobraćaj preusmerava sa kružnog toka na put Koševi-Vitkovo-Rataje-Stopanja. Usled radova na sanaciji klizišta na deonici Pecka-Ljubovija na snazi je izmena režima saobraćaja, a za vreme izvođenja ovih radova saobraćaj će se odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila sa povremenim obustavama u saobraćaju. Podsećamo na svakodnevne obustave zbog radova koji se izvode u vremenu od 9 do 15 časova između Krste i Zavlake na putu Valjevo-Loznica, zbog čega se koristi obilazne putevi koji vode preko Tekeriša i Krupnja. Sa manjim izmenama u saobraćaju treba računati i na vrlo frekventnim putevima između Gornjeg Milanovca i Preljine, Topole i Rudnika, kao i u Rogačice i Bajne Bašte. Na našim graničnim prelazima, prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, za putnička vozila zadržavanja nisu duža od 30 minuta. I na kraju apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom, obavezno koristite sigurnosne pojaseve, vozite bez žurbe i propuštajte pešake. Naš operativni centar vam je uvek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs. Svim vozačima želimo srećan put. Vreme danas sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura 30 stepeni. Sledi detaljnija vremenska prognoza. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo, samo se sredinom dana i posle podne u brdsko-planinskim predelima očekuje razvoj oblačnosti i samo ponegde ređe pojava pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u južnim i jugozapadnim predelima Srbije. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar, minimalna temperatura od 12 do 20, maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni. U Kraljevu danas pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 20, maksimalna dnevna do 30 stepeni. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo. Krajem dana i tokom noći u ponekim predelima povećanje oblačnosti. Duvaće slab severni i severozapadni vetar. Maksimalna temperatura od 26 do 32 stepena. U Kraljevu sutra pretežno sunčano i veoma toplo, krajem dana i tokom noći povećanje oblačnosti, a možda bude i uslova za kišu i pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna temperatura bit će od 30 do 32 stepena. Pratili ste još jedno izdanje informativne emisije. Ostanite dalje uz Mix televiziju i hvala vam na pažnji.